Nakon jednogodišnje pauze zbog pandemije koja nas je sve zadesila, vaskršnji turnir u odbojci za pionirke održava se sedmi put u Trebinju. Dvodnevna sportska manifestacija okupila je najbolje ekipe i srpske, ali i okruženja, a domaćin je ženski odbojkaški klub Leotar. Ovo takmičenje je jedan lijep način za sticanje novih prijateljstava, ali i sticanje novih znanja što tiče odbojke. Danas u Trebinju je pet ekipa sa strane, Leotar šesti, imamo ekipu iz Crne Gore Kotor, imamo iz Srbije Radnički Kragujevac, imamo još ostale ekipe su odavde iz Republike Srpske. Naši su gosti dva dana ovdje u Trebinju, igramo utakmice ovdje u dvorani osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj, dvorani sportske dvorani Miloš Mrdić. Nadam se iskreno da će ova djeca odnijeti najljepše uspomene iz Trebinja, naravno nije taj rezultat baš u prvom planu, ovo je, dakle u prvom planu je druženje ove djece i da nekako taj svoj rad koji radimo svih ovih godina predstavimo onako široj nekoj javnosti. Ekipa Crvene zvijezde iz Obudovca redovan je učesnik ovog turnira u Trebinju i to od njegovog osnivanja. I ove godine očekuju dobar rezultat, mada kažu da zbog jake konkurencije neće biti lako ponoviti ranije rezultate. Prvi put mi je da dolazim ovde i odbojka me puno znači. Ranije nisam bila u Trebinju, Trebinje mi se jako sviđa kao grad. Pa nadam se da ćemo imati neki veliki uspjeh u ovom takmičenju danas i sutra. Slađana Skočajić, načelnica Odjeljenja za kulturu, porodicu, sport i obrazovanje, istakla je da je odbojka najženstveniji sport i poželjela da ovo takmičenje bude uspješno, te proglasila ovaj turnir otvorenim. Pored sportskih nadmetanja za učesnike je obezbjeđen i obilazak znamenitosti grada Trebinja.